Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu. Večeras u ranijem terminu zbog direktnog prenosa košarkaške utakmice između košarkaškog kluba Pirot i Sloge iz Kraljeva. Vanredna situacija proglašena je zbog epidemije koronavirusa u još jednoj opštini okruga, u Babušnici. Vanredna situacija na snazi je u još nekoliko gradova i opština u Srbiji i zbog tog negativnog kretanja epidemije Republički krizni štab predložio je da stariji osnovci i srednjoškolci nastavu pohađaju online do zimskog raspusta. Predloženo je da se i produži taj raspust. Čućete detaljne informacije o epidemiološkom stanju i o ovim odlukama. Govorit ćemo i o završetku izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji Pirot. Gost Hronike je Nebojša Ivanov, direktor regionalne deponije Pirot. Saznaćete i koje projekte realizuje i priprema Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj. Čućete i neke preporuke, savete kako bi trebalo da se pripreme voćnjaci za zimu. A mališani mogu da pišu Deda Mrazu i da tako osvoje nagrade na konkursu Pošta Srbije. Govorit ćemo i o tome, ali i o digitalizaciji građe Narodne biblioteke Pirot. Ostanite sa nama, počinjem po pregledom vesti dana. Raspisan tender za završetak izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada. Ka efikasnijoj upravi u Pirotu realizacijom brojnih projekata. Novi trendovi u digitalizaciji zavičajne građe Narodne biblioteke Pirot. 1, 2, 3, In Desit My Time i mi, Tehnomedija. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. 1, 2, 3, In Desit My Time i mi, Tehnomedija. Počinjemo onim što je najaktuelnije podacima o epidemiološkom stanju. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, PCR analizom potvrđeno je da je od poslednjeg testiranja koronavirusom zaraženo 19 osoba iz Pirota i jedna iz Dimitrovgrada, rekla je za televiziju Pirot doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje. Antigenskim testovima utvrđeno je da je još 6 pozitivnih na COVID-19 u Pirotu. Podaci iz ostalih opština okruga se obrađuju i te informacije i podatke nismo dobili do početka emisije, kao ni podatke o broju hospitalizovanih i onima koji su u izolaciji. Te podatke čućete u našim sutrašnjim informativnim emisijama, a zbog povećenog broja obolelih od COVID-19 i sprečavanja daljeg širenja virusa, predsjednica opštine Babušnica Ivana Stojičić donela je odluku o proglašenju vanredne situacije na teritoriji ove opštine na jučerašnjoj telefonskoj sednici štaba za vanredne situacije. U odluci se navodi da pijaca prestaje da radi naredne dve nedelje i da se pooštrava kontrola sprovođenja mera prevencije na suzbijanju koronavirusa. Posle Dimitrovgrada i Bele Palanke, ovo je treća opština u Pirotskom okrugu u kojoj je proglašena vanredna situacija. Od posljedica koronavirusa u Srbiji je preminula 41 osoba u poslednja 24 sata, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja registrovano je 7579 obolelih, a testirana je 22231 osoba, navodi se u zvaničnom izveštaju. Na respiratorima su 223 pacijenta, a ukupno je hospitalizovano 6597 osoba. Prema zvaničnim podacima, u Srbiji je od početka epidemije potvrđeno 140608 slučajeva infekcije, a preminulo je 1315 ljudi obolelih od virusa korona. Republički krizni štab doneo je odluku da srednje i osnovne škole od 5. do 8. razreda pređu na online nastavu. To je saopštio epidemiolog Branislav Tijodorović posle sednice kriznog štaba. Takođe, odlučeno je da školski raspust počne 21. decembra i da traje do 18. januara. Učenici bi trebalo da pohađaju nastavu na daljinu do početka raspusta, dok je predloženo da mlađi osnovci nastave da idu u školu kao i do sada. Tijodorović kaže da očekuje da se ove predložene odluke sprovedu.
Iz Doma zdravlja Pirot mole pacijente da budu tolerantni i strpljivi i da odlože posete izabranom lekaru ukoliko to dozvoljava njihovo zdravstveno stanje s obzirom na to da se povećava broj obolelih od koronavirusa i da je povećan broj pregleda u COVID ambulanti. U saopštenju se navodi da sve službe Doma zdravlja primaju pacijente u redovnoj proceduri i da su i zaposleni i pacijenti izloženi većem riziku od zaraze koronavirusom u kontaktu sa asimptomatskim slučajevima, zato se građanima preporučuje da za savete lekara i propisivanje hronične terapije pozovu brojeve telefona ambulanti. Direktor Doma zdravlja Radovan Ilić apeluje na građane da ne idu u zdravstvenu službu pri pojavi blagih znakova infekcije disajnih organa, jer to dodatno opterećuje zdravstvenu službu i povećava rizik zaražavanja koronom. Pacijenti koji nemaju neodložnu zdravstvenu potrebu treba da pre odlaska u zdravstvenu službu na pregled pokušaju da kontaktiraju sa svojim izabranim lekarima u ambulantama, kaže Ilić. Raspisan je tender za završetak izgradnje linije za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji Pirot. U narednim minutima govorimo o upravljanju otpadom. Gost našeg programa bio je direktor deponije Nebojša Ivanov. Sa njim je razgovarala Ana Filipović-Gogić. Poštovani gledalci, u narednim minutima govorimo o aktivnostima javnog preduzeća regionalna deponija Pirot. Ima veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim gospodina Nebojšu Ivanova. Zaista mnogo aktivnosti, one nekad moramo priznati nisu u senci svega onoga što epidemija jeste u toku, ali mora da se živi, mora da se radi, da se neki veliki projekti nastavljaju. Mi smo pomno pratili sve aktivnosti deponije minulih mjeseci i minulih godina, ali ono što je novo jeste tako otvoren tender za, vraćamo se na onu priču o sekundarnoj separaciji, šta je tu aktuelno kod vas u ovom trenutku? Pa, dobar dan vama u studiju, dobar dan ili dobro jutro vašim gledaocima. Hvala vam na ovom pozivu i na razgovoru. Pre nego što neke konkretne stvari kažemo i da kažem informišemo građane grada Pirota o dešavanjima u oblasti upravljanja otpada, hoću da kažem da javno komunalno preduzeće regionalne deponija Pirot realizuje politiku grada Pirota u upravi, kad kažem grada Pirota, mislim na skupštinu grada Pirota, gradsko veće i gradonačelnika u oblasti upravljanja neopasnim otpadom na teritoriji grada Pirota, a cilj upravljanja otpadom na teritoriji grada Pirota da se smanji neopasan otpad koji se odlaže na ćeliju deponije iz generisanog komunalnog otpada na području grada Pirota, da se maksimalno izvuče, znači, sekundarne sirovine koje mogu da posluže za industriju reciklaže, da se adekvatno upravlja ambalažni otpad i komunalni ambalažni otpad i da grad Pirot bude čista sredina i da i u toj oblasti, da kažem, pored sanitarne deponije ima novi pristup upravljanja otpadom i da bude lider u Srbiji. U tom kontekstu su znači, realizacijom te politike pre dve godine je krenula aktivnosti i za primarnu selekciju i za sekundarnu separaciju i da kažem i zahvaljujući saradnji grada Pirot i Ministarstva zaštite životne sredine, normalno javno komunalno preduzeće regionalna sanitarna deponija Pirot, dobili smo adekvatna sredstva od strane Ministarstva zaštite životne sredine, uložili sopstvena sredstva i da kažem prošle godine uradili prvu fazu izgradnje hala i odrenje infrastrukture. Ove godine grad Pirot i javno komunalno preduzeće su ponovo konkurisali kod Ministarstva zaštite životne sredine, dobili smo određena značajna sredstva, upravo ide sada javna nabavka za deo radova koji se odnose na hidroinstalacije, elektroinstalacije i sve druge neophodne radove. Za par dana, za 5-6 dana ili 10 dana, bit će još jedna javna nabavka koja se finansira iz sredstava, redovnih sredstava poslovanja javnog komunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija. Tako sa tim radovima koji treba da budu završeni u prvoj polovini sljedeće godine, bit će kompletno opremljena i završena hala i svi neophodni infrastrukturni objekti, da li su to protivpožarni sistemi, elektro, hidrotehničke instalacije, sanitarne instalacije, separacije otpadnih voda, tako da komplet bude završen i ostaju sredstva, neophodna sredstva, izvoz finansiranja
za nabavku opreme. Nabavka opreme i neophodne mehanizacije, opreme za posebne tokove otpada je negde oko 120 miliona sa PDV. Ovih dana intenzivno vodimo razgovore sa Ministarstvom zaštite životne sredine da u programu ministarstva za sledeću godinu ta sredstva budu ugrađena, iako nadam se da to sve bude ide tako, da mi krajem sledeće godine imamo liniju i da ta linija počne da funkcioniše i onda bit ćemo stvarno novi revolucionarni, ajde uslovno kažem, revolucionarni efekti, način u upravljanju komunalnim otpadom. Tako da su te aktivnosti koje sada pri kraju godine ih sprovodimo i koje, da kažem, kraj godine za nas je uvijek i da završimo programe, aktivnosti iz programa za 2020. i da pripremimo program poslovanja za 2021. godinu. Jeste zadovoljni svim onim što je realizovano ove godine? Ova godina jeste teška u svakom smislu i osjećaju se, gotovo svi osjećamo posljedice, svako preduzeće, ako to gledamo sa privredne strane, osjećaju posljedice epidemije, ali život, kao što sam i malo čas rekla, nije stao, realizuju se projekti. Ovo je veliki projekat i tu su pripreme trajale zaista dugo, znači mnogo toga je trebalo uraditi još pre ovoga što vas tek čeka, a tek treba da se radi. Gledajte, u prioritetu kada bilo koji odgovoran subjekat u društvu funkcionišu, u prioritetu je normalno prvi prioritet zaštita zdravlja ljudi i to je osnovno, ali ja uvijek delim tezu da korona treba da ne zaustavi život, mi treba da realizujemo razvojne projekte, ja se nadam da u sklopu cele aktivnosti koje se sprovodi i država Republike Srbije i grad Pirot i da kažem i Svjetska zdravstvena organizacija vjerojatno naći će adekvatan odgovor i toj pandemiji, a mi mora da naše razvojne projekte realizujemo, jer uslovno rečeno svaka godina kašnjenja ona nosi i multiplicira određene posledice, znači mi ne treba uslovno rečeno li spadnemo iz te igre i treba da radimo. Za deponiju i za grad Pirot u oblasti upravljanja otpadom ova godina je bila vrlo značajna, jer mi smo uveli, polako uvodimo nove novine, znači mi imamo deponija Pirota, sanitarna deponija Pirot je prepoznatljiva i u Srbiji po svim svojim aktivnostima, ali grad Pirot sada postaje prepoznatljiv u Srbiji po novom pristupu i upravljanju otpadom. Znači, mi smo započeli aktivnosti reciklirajmo za Pirot, nov pristup upravljanja ambalažnim otpadom, komunalnim otpadom. Sve to daje pomalo efekte, slazište kotkice. I u tom kontekstu hoću da kažem, jer uvijek postoji pitanja, evo, ako spomenemo samo sakupljanje pet ambalaže, znači, svedoci smo da naši građani su super vaspitani, odgovorni, samo treba da se stvori adekvatna infrastruktura i oni da imaju poverenje u sistem da to neko funkcioniše, radi i onda polako to nam je preduslov i da kažem pilot aktivnost i akcija koja pokazuje da i u delu kada krene adekvatna primarna selekcija da će izvanredni odlične rezultate. Vjerojatno imaće 1000 problema i mnoge probleme, ali kada postoji sinergija s tih subjekata, deponija, komunalac, gradska uprava, ti subjekti, sinergija sa medijima, sinergija sa građanima, daju se rezultati i vi sami ste svedoci kako i na koji način može ili funkcioniše ili kako i na koji način može bolje da funkcioniše ta oblast u budućnosti. Malo čas ste spomenuli da će oprema tek stizati, ali da kreću ovi radovi, pretpostavljam da su to unutrašnji sve radovi i da će moći da se realizuje, da kažemo, i u ovim zimskim uslovima. Najznačajniji radovi su na uređenje saobraćajnice, uređenje infrastrukture, elektrika, hidrotehničke instalacije, određeni radovi mogu da se sprovodi u ovim zimskim uslovima. Sezona intenzivno traje, znači eventualno januar, februar, pojedini radovi, znači imat ćemo, bit ćete i vi svedoci tamo marta, aprila kada napravimo jednu reportažu, izlazak kako i na koji način aktivnosti se sprovode u tom delu. Ja iskreno očekujem da, kažem, u prvoj polovini neradne godine svi ti radovi budu finalno realizovani i da bukvalno ostane samo oprema, mehanizacija i oprema za posebne tokove otpada. Naravno, mi smo i do sada pomno pratili sve aktivnosti deponije, ali ne mogu da vas ne pitam. Nedavno smo se videli na jednom događaju, a vezan je za prezentaciju onog programa, tačnije one automatske merne stanice za merenje kvaliteta vazduha. Tu ste imali praktično predstavnike svih struktura
i privrede i svih onih koji mogu da učestvuju i negde čini mi se da se pokazala jedna dobra volja da se uradi nešto za Pirot i da opet prednjačimo u odnosu na ostatak i da se na taj krug negde zatvara. Ovdje imamo separaciju otpada, imamo adekvatno skladištenje otpada, onda trebamo brinuti i o kvalitetu vazduha. Kako se vama sada iz ove perspektive čini? A gledajte, znači... Kako ide ceo taj posao? Dobro je to što se stvori ideja, što se ta ideja realizuje kroz projektnu dokumentaciju i što dođe do realizacije. Znači, ja se konkretno sećam pre kada smo montirali automatsku meteorološku stanicu na regionalnoj sanitarnoj deponiji, ajde grubo da kažem, i uslovno po nalogu gradonačelnika kako i na koji način da uradimo projektnu dokumentaciju za instaliranje automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha. Evo, mi smo došli, projektna dokumentacija je urađena za instaliranje automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha u realnom vremenu, znači u realnom vremenu, ne posle 50 ili 72 časa. Ovih dana obezbeđen je deo sredstava iz gradskog budžeta, ovih dana se očekuje da gradska uprava raspiše javnu nabavku za nabavku instaliranje automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha i u prvoj fazi bit će instalirana neophodna oprema koja meri čestice PM10 i PM2,5, to je skupi deo opreme sa svim neophodnom infrastrukturom, lokacija određena, tako da ja se nadam, pošto je ta oprema iz uvoza, nadam se da kažem, ajde do kraja grejne sezone, bit će instalirana i bit ćemo svedoci da svi kroz realno vreme aplikaciju imamo te podatke, a ti sami podaci su značajni ako eventualno ima zagađenje vazduha, da nadležne službe, da li Zavod za javno zdravlje ili druge službe adekvatno informišu i upozore građane, da li su rizične grupe, hronični bolesnici, ako ima eventualno, kažem, zagađenje, izlaze tog dana, a svi ti podaci bit će korisni kako i na koji način u budućnosti da se upravlja kvalitetom vazduha sa ciljem da se, ako eventualno ima zagađanje, smanji, na koji način da se eliminiše, koje su te aktivnosti, tako da i Pirot po tome bit će prepoznatljiv, a i u ovom momentu bit će prepoznatljiv, jer Pirot imaće merenje PM čestica 2,5 mikrona među retkim automatskim stanicama za merenje kvaliteta vazduha. Po mojim informacijama to ima u dve ili tri stanice u Srbiji, tako da i to je, da kažem, novina. A sve to kada upakujemo u delu upravljanja i otpadom i otpadnim vozilima i zaštitom vazduha, znači grad Pirot dobija jedan imidž da je grad i cela struktura koja misli o kvalitetu životne sredine, o bezbednosti i zdravlje ljudi, i onda normalno se mapira na karti Srbije kao ekološki grad, a i šire na karti Evropi, poznaje prepoznatljiv za angažovanje i realizaciju novih projekata. Gospodine Ivanov, hvala vam na ovim informacijama, naravno nikad kraja priči. Nadam se da ćemo se vrlo brzo sresti, eto, da zabeležimo ove radove koji će uskoro i krenuti. U stvari, kod vas nikad nije ni prestajalo da se radi, samo ide jedno za drugim. I to je dobro, dobro da je tako. Hvala još jednom. Hvala i vama i da se molimo Bogu da ova COVID pandemija što pre prođe i da kažem, nekako se vratimo svi normalnim aktivnostima. Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj Pirot, osim projekata prekogranične saradnje, realizuje i projekte u saradnji sa drugim institucijama i donatorima. Između ostalog, rade se projekti usmereni na unapređenje finansijskog upravljanja i poslovne klime u gradu. Unapređenju poslovne klime u Pirotu doprineće i projekat koji realizuje Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj. Realizuje se u saradnji sa švedskom ambasadom, a cilj je stvaranje nacionalnog registra investicionih mapa. Pirot je jedna od pilot lokalnih samouprava u ovom projektu. Ovo je projekat koji se tiče više tehničko-logističke podrške. Radi se o iznalaženju dobrih tehničkih rešenja u mapiranju lokacije. Znači, ovaj projekat se radi u saradnji sa Republičkom geodetskim zavodom i pandamom njihove ovakve organizacije u Švedskoj, koji imaju dosta iskustva u tome. Naš zadatak je bio da identifikujemo industrijske zone, odnosno pogodne lokacije za investicije, da se one unesu u sistem, da budu dostupne na uvid potencijalnim investitorima.
Osim postojeće industrijske zone u nastavku slobodne zone, mapirana je i jedna potencijalna. Ono što sada pre svega radimo su tehničke stvari, znači pravljenje jednog sistema koji će ostati lokalnoj samoupravi, koje ćemo mi kasnije nadograđivati i koji će se pre svega baviti upravljanjem tih investicionih mapiranja lokacija. Znači u ovom trenutku mi smo jednu industrijsku zonu obeležili kao potencijalnu, a to je ova industrijska zona koja je bivši vojni poligon za koju nedostaju sredstva za infrastrukturno opremanje, a i tu je postojeća industrijska zona 1 koja je u nastavku slobodne zone, gde imamo malo površina koje su dostupne jer je većina zauzeta. Projekat se završava naredne godine. U doba pandemije aktivnosti se realizuju online. Najverovatnije će izostati druga planirana studijska poseta. Đošićeva dodaje da se radi i na unapređenju finansijskog upravljanja. To je u stvari ovaj deo celog sistema unapređenja javne uprave. Znači, ne samo što se tiče finansija, nego i bilo kog drugog segmenta. To je nešto što je sistem vrednosti u Evropskoj uniji, što olakšava posao i zaposlenima, što poboljšava uslugu krajnjim korisnicima, a što naravno uključuje javno mnjenje i obaveznu transparentnost funkcionisanja lokalne samouprave. Znači, efikasna uprava, to je u stvari cilj. Grad Pirot nosilac je projekta na kome su partneri sve četiri lokalne samouprave iz okruga, a koji je prijavljen za program RELOF 2. Usmeren je na unapređenje nadzora nad radom javnih preduzeća i unapređenje funkcije interne revizije. Čeka se konačna odluka o projektima koji će se finansirati iz ovog programa, koji finansira Švajcarski sekretarijat za ekonomske poslove, kažu iz kancelarije. Za sredstva iz programa SWISPRO prijavljen je projekat usmeren na ekonomsko osnaživanje žena, dodaje Đošićeva. Uslovi za rad u voćnjacima i vinogradima su idealni. Potrebno je da proizvođači dobro pripreme zasade za predstojeću zimu, kažu u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi Pirot. Savjetodavci Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot predlažu proizvođačima da posebno posle berbe voća obrate pažnju na higijenu voćnjaka. Posle svake berbe na stablu ostane poneki plod koji će se mumificirati i koji će biti prenosilac, u stvari izvor zaraze na proleće kada krene vegetacija. Također prilikom berbe oštete se neke grane, polome se. Te grane jednom rezidbom, takozvana sanacijska rezidba, treba ukloniti iz stabala, jer također će tu u svim tim suvim i polomljenim granama, na svim presecima se pojaviti i prezimit će neke forme štetočina i bolesti, tako da njih treba rezidbom ukloniti. Također lišće je potencijalni izvor zaraze. Lišće, znači po opadanju treba grabuljom očistiti iz voćnjaka i to predstavlja tu jednu higijenu voćnjaka. Posle čišćenja voćnjaka potrebno je uraditi hemijski tretman stabala i jesenje đubrenje. Njime se određuju količine i formulacije đubriva. Posle plavog prskanja stabla u voćnjacima treba okrečiti. Najbolje bi bilo da se kreči na spoljnoj temperaturi od 4 do 6 stepeni. Ne samo što lepo izgleda voćnjak vizuelno, nego je to ujedno i jedna sterilizacija tih biljaka i treći taj pogodan efekat zašto se krečenje radi je to da se temperature oscilacije smanje, da ne bi krenula vegetacija, ta bela boja odbija sunčeve zrake i ne kreće se. Znači mješavine su različitih tih količina, ali obično to bude 5 kg kreča, 0,5 kg kuhinjske soli, 250 g sumpora, sve sto izmeša i najbolje da stoji 2-3 dana. Na rod i prinos utiče pravilno održavanje voćnjaka s jeseni. Ukoliko se nedovoljno tretira, na proleće se može nadomestiti prihranom, kaže koordinator Savjetodavne stručne službe Pirot Mimica Kostić-Đorđević. Pošta Srbije i ove godine organizuje tradicionalni likovni i literarni konkurs Piši Deda Mrazu. Konkurs je otvoren do 5. decembra, a mogu da učestvuju deca starosti do 10 godina. Ovako je bilo prošle godine na dodeli nagrada na tradicionalnom, literarnom i likovnom nagradnom konkursu za mališane Piši Deda Mrazu koje organizuje Pošta Srbije. Učesnici konkursa Pošte Srbije Piši Deda Mrazu mogu da pošalju svoje radove kao pojedinci ili grupa. Uz njih je potrebno poslati i saglasnost roditelja da se podaci autora mogu koristiti na nagradnom konkursu.
Nagradni konkursi Pošta Srbije tradicionalno razvijaju pismenost i kulturu pisanja i dečiju kreativnost, a ove godine nagradni konkurs ima posebnu simboliku. Organizuje se u godini kada Pošta obeležava 180 godina postojanja, a nagradni konkurs punoletstvo, 18. put se organizuje. Značaj nagradnog konkursa prepoznajemo i po tome što je samo prošle godine učestvovalo više od 11.000 mališana. I ove godine se očekuje da pristigne veliki broj kvalitetnih dečijih radova. Stručni žiri Pošte Srbije imaće težak zadatak u odabiru najboljih, kaže rukovodilac sektora za korporativni marketing Pošte Srbije Olivera Jevtić. Mali umetnici svoje radove mogu da pošalju kao pojedinci, dakle pesme, priče, crteži ili kombinovani rad, pošalju pojedinačno ili mogu da učestvuju čitavo vaspitne obrazovne grupe ili odeljenja. Sve informacije dostupne su na korporativnom sajtu Pošte. Poziv je otvoren za decu uzrasta do 10 godina. Radove treba dostaviti do 5. decembra na adresu Poštanski pregradak 911.000 Beograd 6 sa naznakom Nagradni konkurs, piši Deda Mrazu. Nagrade u pojedinačnoj konkurenciji su hoverboard, trotinet i roleri. U kolektivnoj konkurenciji bit će dodeljene 3 muzičke linije. Pišite Deda Mrazu želje, neke se i ostvare. Evropska noć istraživača planirana za 27. i 28. novembar ove godine biće organizovana u izmenjenom formatu, odnosno u virtualnom svetu, umjesto na trgovima i u salama. Na sajtu noćistraživača.rs i na društvenim mrežama može da se prati i učestvuje u programima koji su spremili učesnici iz Pirota i ostalih gradova uključeni u ovu manifestaciju. Evropsku noć istraživača pokrenula Evropska komisija 2005. godine. Cilj je promovisanje nauke. U Srbiji se Evropska noć istraživača održava poslednjih 10 godina, a u Pirotu je održana 2016. i 2017. godine. Noć istraživača u Pirotu organizuje Prirodno-matematički fakultet iz Niša u saradnji sa Gimnazijom Pirot, Muzejom Ponišavlja i Job Info Centrom. Muzej Ponišavlje i Narodna biblioteka Pirot potpisali su sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji. Narodna biblioteka za potrebe formiranja zavičajne digitalne kolekcije digitalizovala je i postavila na svoj sajt publikacije čije je izdavač Muzej Ponišavlja. Reč je o 10 publikacija muzeja koje se u digitalnoj formi mogu naći na sajtu biblioteke, a to su Pirot i Srez Nišavski, monografije Velike Lukanje, Gora Vršljanova, narodne pesme Pirotskog kraja, istorija Pirota, Pirotska grnčarija, monografije Ponora i Prisijana, Sokolski pokret i DTV Partizan, Stari Pirot, etnološke beleške iz prošlosti grada i tefter Nišavske mitropolije. Narodna biblioteka Pirot predstavit će svoje iskustvo u digitalizaciji zavičajne građe na online stručnom savjetovanju bibliotekara Srbije pod nazivom Zavičajni fondovi, razvoj teme i tendencije 2000-2020. Savjetovanje će biti održano tokom naredna 2 dana. Organizator je Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis iz Čačka. Pirotska biblioteka jedna je od 4 u Srbiji koja svoju digitalnu biblioteku bazira na softveru Rescata. Digitalna kolekcija Narodne biblioteke Pirot obuhvata oko 400 jedinica knjižne i neknjižne građe sa više od 26.000 digitalizovanih strana i uvećava se na dnevnom nivou, navodi se u saopštenju. Digitalna kolekcija biblioteke dostupna je na sajtu digitalna.nbp.org.rs. Košarkaši Pirota sastaju se danas sa ekipom Sloga iz Kraljeva. Susret u hali Kej počinje za nekoliko minuta, a direktan prenos možete da pratite na vašoj regionalnoj televiziji Pirot. Hvala vam na pažnji, želim vam prijatno večer.